Dobar vam dan. Dnevnik O kanala i danas gledajte od 18 sati i 20 minuta. Dvostranačka grupa utjecajnih američkih senatora i kongresmena ponovo je pozvala administraciju predsjednika Sjedinjenih država Donalda Trumpa da uvede sankcije zvaničnicima Republike Srpske nakon što su vlasti tog entiteta saslušale sadašnje i bivše zaposlenike te suradnike Memorijalnog centra Srebrenica Potočari koji su radili na izvještaju o negiranju genocida. Broj rudara koji su i treću noć prenoćili te nastavljaju protest u jamama Raspotočje rudnika Mrkog uglja Zenica ostao je nepromijenjen. U jami je i dalje 11 radnika, potvrdio je potpredsjednik sindikata Elvedin Alić. Zeničkim rudarima, za razliku od radnika ostalih 6 rudnika iz koncerna Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, je u pitanju egzistencija radnika i njihovih porodica. Na području Hercegovačko-neretvanskog kantona i dalje je aktivan požar na području Konjica u mjestima Kanjina i Ovčari gdje gori šuma na strmom i jako nepristupačnom terenu. Prema redovnom izvještaju Operativnog centra civilne zaštite Hercegovačko-neretvanskog kantona u protekla 24 sata zabilježen je veći broj požara na području ovog kantona. Toliko u najavi. Vidimo se u Dnevniku O kanala.